Ove godine obeležava se 140 godina diplomatskih odnosa između Srbije i Turske. Dobra saradnja između dve zemlje nastavljena je organizovanjem kulturno-umetničke manifestacije 3T Trio. U programu koji se organizuje prvi put u Kragujevcu predstavljene su reči turskog porekla u srpskom jeziku, kao i svadbenih običaja u turskoj i srpskoj tradiciji. U okviru manifestacije polaznicima kursa turskog jezika, koji je realizovan u organizaciji instituta Yunus Emre i Kancelarije za mlade Kragujevac, uručeni su sertifikati. Ve ilişkilerimiz en üst düzeyde devam ediyor. Odnosi između nas se odlično odvijaju. Şu anda 2020 faaliyetlerini planlıyoruz ve 2020 faaliyetlerinde Kragujevac'ın ayrı bir yeri olacak. Za sada pravimo program za 2020. godinu i Kragujevac će naravno biti uvršćen u to. Türkiye ile Sırbistan arasında mi ovom organizacijom pokušavamo da pronađemo zajedničke tačke Srbije i Turske, zato što mi imamo jako puno zajedničkih kulturnih tačaka i 3T Trio manifestacija to i pokazuje, kao što je rekao da je to turska umetnost, jezik i kultura, a znamo da imamo jako puno zajedničkih tačaka. Grad Kragujevac je proteklih godina proširio broj zemalja sa kojima sarađuje. Ove godine, sa partnerima iz Turske, već je realizovan program Gradske agencije za saobraćaj, u okviru kojeg su uvedene EKG kartice, sada se saradnja proširila i na oblast kulture. Ono što je nama kao gradu cilj kada je biti međunarodna saradnja, jeste upravo ono što se danas kroz projekat T3 i promoviše, a to je upoznavanje naše sugrađana sa kulturom, tradicijom, dostignućima drugih naroda i zemalja, razvijanje dobrih odnosa i isticanje onih zajedničkih osobina koje imamo sa prijateljima širom sveta. Saradnja Kragujevca sa Republikom Turskom nastavit će se i u narednom periodu. U planu je, najavljuju predstavnici lokalne samouprave, organizovanje koncerata i drugih kulturno-umetničkih manifestacija.